21 takmičar učestvovao je na pripremnom turniru za svetsko kvizing prvenstvo koje je održano u sali Skupštine opštine Šid. Bila je ovo prilika za ljubitelje kviz igara da se proveri poznavanje raznih oblasti, veštine, slaganja slova i brojeva. Test je obuhvatao 60 pitanja na koje su učesnici trebali ponuditi odgovore u roku od 60 minuta. Obzirom da je ovaj turnir po treći put organizovan u Šidu, očekivalo se učešće većeg broja takmičara iz grada domaćina. Mi pravimo ovaj turnir čisto da se održi neki kontinuitet takmičenja, pored već utvrđenih Masters turnira i prvenstva Srbije, da imamo znači nekako više druženja, odnosno više mogućnosti da se mi kao članovi Srpske kviz asocijacije pripremimo za taj završni turnir, odnosno svjetsko prvenstvo, a i da malo približimo kvizing građanima grada Šida, a i nekim ljudima koji su van Šida, da približimo Šid i njegove lepe strane, neke kulturna dobra i sve ostalo. Prvi put sam u Šidu, s obzirom da je ovo treći turnir, a inače od prošle godine se aktivno takmičim u Srpskoj kviz asocijaciji i posebno mi je čast što se u našem gradu održava ovo takmičenje i drago mi je da sam ove godine i ja jedan od učesnika. Volim kvizove, međutim nije mi prvi put, ali prvi put nije na ovom kvizu, međutim nije tu prvi put da se takmičim u kvizu. Ja se ne takmičim na kvizovima samo da bih se takmičio, već da bih nešto naučio. Volim kvizove i rado učestvujem u kvizovima. Ovo je prilika da se nauči nešto novo, steknu nova znanja, koristit će možda nekom drugom kvizu i to je to. Tako. Ovde u Šidu, da li ste prvi put na kvizu ili ste već učestvovali? Prvi put. Ovde sam prvi put na kvizu, učestvovao sam u TV slagalici dva puta, trenutno sam imao ciklus u kojem sam ja učestvovao, navijate za mene, pozivam sve navijači Šide i Sremske Mitrovice da navijaju za mene. I tako, učestvovao sam još nekoliko kvizova, Naslovna strana, Totalni obrt, tako. I učestvovat ću, nadam se, još uvijek. Organizaciju pripremnog kvizing prvenstva u Šidu, pored Srpske kviz asocijacije, podržali su turistička organizacija i opština Šid. Učesnici su u ovom prilikom obišli znamenitosti naše opštine, galeriju Sava Šumanović, spomen obeležje Sremski front i obližnje manastire. Svetsko kvizing takmičenje održat će se u junu, a istovremeno se priređuje u više od 50 zemalja.